Realizaciju ugovora potpisano 1998. godine vrednog 580 miliona dolara kojim JAT kupuje 8 aviona tipa A-319 prekinulo je bombardovanje 99. Iako je vlada Srbije uplatila avans od 23,5 miliona dolara, a rok za isporuku bio između 2000. i 2005. još nijedan avion iz fabrike u Tuluzu nije doleteo u Beograd. Da li će JAT postati vlasnik jednog od ovakvih aviona zavisi od spremnosti vlade Srbije, ali i proizvođača Airbusa da unesu izmene u ugovor potpisan 98. godine. Obe strane najavljuju da su spremne da ugovor prilagode novim okolnostima, što je jedino rešenje, jer mogućnost da se ugovor raskine ne postoji. U Airbusu kažu da dokument iz 98. treba usaglasiti sa današnjim potrebama JAT-a i Airbusa. Mislim da treba da modifikujemo dosta uslova u ovom ugovoru. Naprimjer, verujemo da je broj aviona prevelik za sadašnju situaciju u JAT-u. Morat ćemo da prilagodimo broj aviona, ali i cene, pošto cene od pre 12 godina nemaju nikakve veze sa sadašnjom situacijom na tržištu. Iako JAT redovno posećuju i delegacije drugih svetskih proizvođača aviona, Boeinga i JAT Aira, najrealnije rešenje za obnovu flote srpske nacionalne aviokompanije je aktivacija ugovora sa francuskim Airbusom. Ali u JAT-u ističu da je ugovor od pre 12 godina neadekvatan i nepovoljan za JAT, što se tiče cene i broja aviona. Što se tiče JAT Airways-a, mi ćemo naravno u dogovoru sa vlasnikom, vladom Republike Srbije, dogovoriti koji je to nivo. Sigurno će biti manji broj aviona nego što je definisan prethodnim ugovorom, 8 aviona, i verovatno će ostati isti tip aviona, znači Airbus A319, međutim novije proizvodnje nego što je bio taj koji je dogovoren 98. godine. Kupovinom Airbusovih aviona, JAT-ova flota, koja sada broji 15 aviona, bi pored Boeingovih i JAT Airovih letelica dobila i treći tip aviona. Tako nešto retko praktikuju svetske aviokompanije, jer znatno povećava troškove održavanja.